Poštovani gledaoci, dobar dan. Kraj augusta u prvom dijelu dana donosi nam sunčano vrijeme. Razvojem oblačnosti u drugom dijelu dana očekuju se lokalno pljuskovi i grmljavina u gotovo cijeloj zemlji. Maksimalna dnevna temperatura iznosit će između 28 i 33 stepena. U istočnoj i centralnoj Bosni srijeda će proticati uz kišovito vrijeme. Tokom dana će intenzitet padavina jačati, pa se u popodnevnim satima očekuju lokalni pljuskovi i grmljavina. Temperaturno kretanje od najniže 25 stepeni u Sarajevu do najviše 28 u Zvorniku. Stabilizacija vremenskih prilika uslijedila je u regiji Sembirije i Posavine. Tako će obilje sunca uz prolaznu na oblaku biti prisutno u većini gradova. Temperature će biti ugodne ljetne, od 27 stepeni u Gradačcu i Tuzli, pa do 29 u Brčkom i Derventi. Kišni intervali zadržat će se samo u Tuzli. Na zapadu i severozapadu grmljavinsko nevrijeme bit će tek ponegdje prisutno. Dan će protjecati uz uglavnom kišu, a živa u termometru dostići će do 29. podjoka u Banja Luci i Prijedoru. Puhat će slab vjetar sjevernog i sjeveroistočnog smjera. U Hercegovini se pretežno sunčano vrijeme očekuje samo u Neumu. U ostalim gradovima na jugu naše zemlje bit će kišovito. Konkretnijeg razvedravanja još uvijek nema na vidiku, te će u toku dana biti kako kiše, tako i sunca. Maksimalna vrijednost zraka bit će standardno u Mostaru 33 stepena. Posljednji augustovski dan u Hrvatskoj imat će promjenjivo i nestabilno vrijeme. Na kopnu će biti kišovito, a na moru suho i uglavnom vedro. Danas će u Srbiji sunčani intervali obasjati Novi Sad i Beograd. Narednih dana možemo očekivati nestabilnosti u vidu pljuskova i grmljavine. Od gradova iz okruženja izdvajamo Ljubljanu, u kojoj će razvedravanje stići u petak. U ostalim gradovima padavine se ipak nastavljaju. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.